Mislili da li treba ovu opštinu kod stare opštine, dvije opštine Krupa, Dubovik ili kako već nazivaju, da li to treba održati kao opštinu? Pa ja mislim da treba i oni imaju nekog potencijala, jer ta opština je svojim životom uspjela nekako da obezbedi jedan dio poljoprivrednog stanovništva koje je našao neki smisao u poljoprivrednoj proizvodnji i opstalo je sad na tom području zasnivajući svoj život i egzistenciju na takvoj proizvodnji. Tako da će ostati živa sela, ostaće nešto živa imanja, neće propasti. Ima i takva opština smisla. Ali ove posebno koje su jako male, kao što je to Istočni Drvar dole, Istočni Mostar, koji isto tako nema više od stotinjak, nema ni stotinu stanovnika, nema nikakvog smisla da postoji. I zato ja mislim da ima smisla govoriti o jednom posebnom programu razvoja ovih opština kakva je i Oštra Luka, nema takvih mnogo, možda 1-4 takve opštine u Republici Srpskoj. I to vam ja obećajem da ćemo se mi za to boriti. Mislim da to ovdje nećete čuti od drugih predstavnika stranaka i do sada nikada u razmjeni sa njima nisam čuo da imaju takvu ideju, jer nisu ni bavili ovim opštinama, nego se sjete kad dođu izbori, možda ili ne znam u nekoj drugoj prilici da nešto kažu. To sam rekao na samom početku da shvatite šta mislimo da je jako bitno.